Ruske snage uz podršku avijacije i artiljerije nezadrživo napreduju na periferiji Časovog jara, vazdušno-desantne jedinice probile su odbranu protivnika u naselju Kanal na periferiji grada i učvrstile svoje položaje, a ruski vojni blogeri na Telegramu navode da dronovi i avionske borbe teraju pripadnike oružanih snaga Ukrajine na povlačenje, grad gori od masovnih napada. Neprijatelj mahnito prebacuje rezerve i ponovo ih baca pravo u borbu u pokušaju da zaustavi napredovanje ruskih oružanih snaga i povrati izgubljene položaje. Akumulirane ukrajinske snage u gradu i dalje trpe značajne gubitke od dronova kamikaza odnosno avijacije i artiljerije, navodi Telegram kanal operacija. Ruske snage su uspjele da izbace protivnike iz okolnog sela Bogdanovka, čime se otvara novi pravac za napad na Časov jar. Ukrajina se prema navodima ruskih vojnih blogera nalazi u teškoj situaciji na tom delu fronta. Situacija u Časovom jaru za oružane snage Ukrajine je još gora nego kod odbrane ranije predatih gradova. Rezerve su na nuli i dezerterstvo raste. Zato i bacaju Azovu bitku. Municija im je problem. Imaju municije samo za odbranu. Nema pokrivenosti protiv vazdušnom odbranom, što našim vazduhoplovnim snagama daje dovoljno manevarskog prostora. Pad grada otvorice put do Kramatorska i Slavjanska, navodi Arhangel Specnaza, Bogdanovka je naša. Selo su oslobodili vojnici 200 brigade. Jedinice oružanih snaga Rusije aktivno jačaju svoje pozicije u ovoj oblasti. Sada je moguće napasti Časov jar iz tri pravca. Bitka za stratešku tvrđavu Časov jar se nastavlja. Kijev će držati grad do posljednjeg. Glavnokomandujući oružanih snaga Ukrajine Aleksandar Sirski ide na sve ili ništa i prebaci se tri jurišnu brigadu stvorenu na bazi Azova u Časov jar. Zadatak je da se grad drži po svaku cenu, navodi Telegram kanal Arhangel Specnaza.